Sada ćemo malo onako umislimo otići do Koprivnice i pričati o Danu za znanost i to sa članovima, odnosno djelatnicima i učenicima i učenikom gimnazije Fran Galović iz Koprivnice. Dobar vam dan, dobro došli. Evo s nama su profesorica matematike i fizike Marina Furkas, tu je učenik Ivan Generalić, predsjednik vijeća učenika gimnazije i ravnatelj gimnazije Vjekoslav Robotić. Dobro došli evo u našu vekricu, prvi put ste ovdje, tako? Da. Tako je. Kako se osjećate kod nas? Ovo je baš fino. Jeste zamišljali da to baš tako izgleda, iza malih ekrana? Pa da za sad je ugodno. Da. Idemo reći nekoliko rečenica o Danu za znanost organizacije gimnazije Fran Galović u Koprivnici. Profesorice Furkas, vi ste inicijatorica ove cijele priče. Pa zapravo su inicijatori učenici koji su svake godine zapravo odlazili na različite institute, na različite fakultete, zahvaljujući svojim postignućima koja su imali u gimnaziji Fran Galović. A sada smo htjeli promijeniti malo strukturu da sada svi znanstvenici dođu kod nas i da ponudimo to svim učenicima naše škole gimnazije Fran Galović. Što je to zapravo Dan za znanost? Pa eto ovako, svi će izvođači iz Zagreba doći, znanstvenici zajedno sa svojim suradnicima ovdje u subotu, kod nas u Koprivnicu, u Koprivničku gimnaziju Fran Galović, i zapravo će tu sa sobom donijeti jedan dio onog što, čime se oni zapravo svaki dan bave u svojim institutima i to prezentirati učenicima naše škole, ali ne samo njima, već i cijelom građanstvu Koprivnice, a i šire okolice, naravno, svi koji žele doći. Da li postoji već neka takva manifestacija ovdje kod nas u Hrvatskoj? Pa ovako, popularizacija znanosti postoji u Hrvatskoj, ali ima je relativno malo i mi smo zaista jako sretni što imamo jedan ovakav događaj koji će nam skupiti veliku količinu znanstvenika sa svojim znanstvenim idejama i opet onih konzumenata koji će tu znanost gledati na malo drugačiji način. Interesantno je baš ono što ste rekli, da je to inicijativa učenika. Dakle, vi sprovodite ono što su inicirali učenici. Pa tako je, oni su zapravo, samo izvrsni su recimo išli mnogo godina na Institut za fiziku, Institut Ruđer Bošković, isto tako smo recimo prirodoslovno-matematičke razrede vodili, ali i ostale učenike, ali uvijek je to nekako ograničen broj ljudi koji je išao u Zagreb. A sad imaju prilike svi Koprivničanci, svi iz šire okolice vidjeti što će se događati ovdje i vidjeti što znanstvenici njima zapravo mogu ponuditi i kako prikazati znanost na zanimljiv jedan način. Ivane, kako je raditi na tom projektu? Ti si predsjednik vijeća učenika gimnazije. Što konkretno ti radiš? Pa ja sam konkretno zadužen za dio što se tiče snimanja i zabilježavanja i zapravo da se ovjekovječi taj posebni trenutak. Audio ili video snimanje? Jedno i drugo. Jedno i drugo. Ali jako je lijepo raditi sa kolegama, to su zaista učenice na jednom vrhunskom i svjetskom, mogu reći svjetskom, nivou, jer smo posvajali sva moguća, vjerojatno, prva mjesta i u svjetskom smo vrhu, tako da možete zamisliti koliko je to užitak zapravo raditi sa tim učenicima, kolegama zapravo. Odlično. Gdje se vidiš u nekoj budućnosti? U svojoj budućnosti? Pa gledajte, vidim se u tom nekom opet odnosu sa ljudima, tako da evo, što se tiče mene, ja sam odabrao turizam i tu se vidim da što više komuniciram i upoznam što više ljudi, jer to je jedna sreća dok upoznate nekog ko zaista može i nekog ko je zainteresiran u znanje i postizanje što boljih rezultata. Da. Koliko učenika je uključeno u cijeli ovaj projekt? Pa zapravo imamo popriličan broj učenika koji su željeli ugostiti znanstvenike i recimo imati ih na brizi cijeli dan kad budu ovdje i da ti znanstvenici zapravo s radošću odu iz Koprivnice i da budu sretni što su zapravo ovdje ponudili našem građanstvu jedan dio svog istraživanja. Da. Ono što moram primijetiti, a mnogi sad koji nas gledaju u ovom trenutku, ovako nasmijanu i, ja bih rekao, pozitivnu profesoricu kemije i fizike, evo, to je stvarno ovak prekrasno vidjeti sa ovakvim oduševljenjem kad priča o ovom danu za znanost. Mnogi imaju problema, baš s tim predmetima, kako je to kod vas? Dajte nam... Pa matematika i fizika. Matematika, ispričavam se. Pa zaista, jako se može na kvalitetan način učenicima približiti taj predmet, bez obzira što oni možda u startu misle da je to jako teško i da je to samo za odabrane. Nije. Svi mogu i zaista
Samo treba dati jedan tračak nade da svako može. To je kao kad gradite kuću. Ona cigla koja fali u početku, ako je nema, kuća neće baš biti dobra. Tako treba i s matematikom i fizikom. Eto. Dobro, čuli smo sad recept, a sada ćemo malo i ravnatelja, gospodina Robotića, pitati kako to sve skupa tehnički izgleda. Vi ste zapravo zaduženi za ovaj tehnički dio. Pa meni je vrlo lako biti pedagoški voditelj uz ovak divne, krasne suradnike, profesore i uz ovak divne, krasne učenike. Što se tiče tehničke organizacije, naravno da je kompleksna. Ideja je došla od strane učenika, implementirali su ju profesori, a posebice profesorica Furkes, koja je postala idejni zapravo začetnik i provoditelj tog projekta. Cilj nam je zapravo ovo što je i učenik i profesorica rekli, znači popularizirati znanost, dovesti znanost u Koprivnicu, jer smanjiti trošak i približiti praktičnog znanstvenika budućem vjerojatno učeniku koji će postati student, da vidi na koji način funkcionira znanost. Što se tiče tehničke organizacije, ona je dosta složena zbog više razloga. Radionice se odvijaju u dvorištu škole u obliku nekih projektnih šatora koje imamo, a uz drugi dio se odvija predavanja u zgradi naše gimnazije i to je idealni način da spojimo radionički dio sa ovim dijelom predavanja, tako da se mogu iskoristiti prigodu da pozovem vas s jedne strane i s druge strane sve građane i građanstvo Koprivnice, Koprivničko-križevačke županije, ali i šire, da nam se pridruže ovu subotu na takozvanoj znanstvenoj špici u Koprivnici, znači koju smo obogatili u ovom trenutku. Osim jutarnje kave možemo konzumirati prvi dodir sa 60 eminentnih znanstvenika iz eminentnih hrvatskih znanstvenih institucija. Ono što je posebno interesantno je to da su radionice namijenjene, kao što ste rekli, za djecu predškolske dobi, učenike, studente, njihove roditelje, te djedove i bake. Dakle, za sve. Točno. Kako to? Kako ste ipak došli na tu ideju? Obično slični projekti su namijenjeni nekome, ili onima koji se tek upisuju u gimnaziju, ili srednjoškolcima, ili možda budućim studentima, dakle, a vi ste namijenili svima. Pa gimnazija je samo jedna stanica u vertikali obrazovanja, ali dobro je da zarazimo znanjem i one koji su u predškoli, ali da obnovimo znanje i onima, napravimo magnetizam prema onima koji su u znanju već, ili oni već koji su podmakloj dobi, a imaju i dalje interes da vide kako znanost i znanstvenici, a i učenici gimnazije u ovom trenutku funkcioniraju. Odlično. Kakva je budućnost dana za znanost? Budućnost. Pa mi bismo željeli da eto tako to postane jedna tradicija, da ljudi već znaju da će u zadnji vikend u svibnju doći u Koprivnicu. Eto, htjeli bismo to održati zaista svake godine ako budemo u mogućnosti, ali uz toliko kvalitetnih ljudi i znanstvenika i učenika, vjerujemo da ćemo to i uspjeti. Odlično. U to uopće ne sumnjamo, projekt je fenomenalan. Reći ćemo još samo da program se otvara, dakle, sutra od 10 do 10.30, pa onda do 16 sati izvođenje radionice i predavanja prema programu, a od 16 do 17 imate još nešto. Tako je. Evo, ravnatelj vam može više o tome ispričati. Dakle, bit će biciklijada. Moramo završiti ovaj projekt s nečim što i nije baš eto tako znanstveno, ali bit će svakako jako dobro, pa pozivamo da se priključe. Inače, cijeli program se nalazi na našoj webnoj stranici, znači Gimnazije Fran Galović Koprivnica, pa mogu svi skinuti ga. A što se tiče same biciklijade, nastojimo spojiti, znači, znanost s jedne strane sa rekreacijom s druge strane, i meni će biti čast da svi koji, mi smo osigurali 50 bicikala u školi, imamo naše školske bicikle, da svi koji su tamo, koji se zateknu, imaju želju i volju pedalirati nekakvih jedan sat po uskom dijelu grada, da im predstavim Koprivnicu sa srcem. Evo, koga ćemo pozvati? Dakle, sve one koji su zainteresirani, ograničenja nema. Rekli smo da cijeli program traje od 10 do 16 sati, nakon toga je biciklijada. To je godina najbolja pozivnica za sve koji nas u ovom trenutku gledaju. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju, želim vam puno dana znanosti, odnosno dana za znanost u budućnosti gimnazije Fran Galović u Koprivnici. Hvala lijepa. U nastavku